Plazma sportske igre mladih svoju 14. sezonu započele su u mjesecu martu, održavanjem takmičenja u pojedinačnim sportovima, a tokom ovogodišnje turneje posjetit će 46 BiH gradova i općina. U našem gradu održane su sportske igre mladih u različitim formama takmičenja, odnosno takmičenja u malom nogometu, u košarci i odbojci. Ovo je samo jedan dio manifestacije, drugi će biti održan u septembru za školarce. Plazma sportske igre mladih već 15 godina su u Bosni i Hercegovini. Danas smo ponovo u vašem gradu Lukavcu. Danas su predviđene takmičenja u fudbalu, košarci i odbojci. Već posle bajramskih praznika nastavljamo dalje sa gradovima i približavamo se uskoro velikom finalu u Sarajevu koje će biti od 8. do 10. jula. Nama kao organizatorima je prvenstveno značaj, dakle, druženje, poznavanje novih prijatelja širom BiH, učesnicima naravno u prvom planu pobjeda, plasman u Sarajevo na veliko finale, državno veliko finala, na državnom finalu pobjednici idu na međunarodno finale u Split gdje imamo učesnike iz Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine i od ove godine Slovenije. Tako da njima je to prvenstveno cilj, dakle, otići u Split. Pored takmičenja, zabave, druženja, kupanja, dakle, zaista jedna lijepa priča koja spaja djecu njihovog uzrasta iz cijele regije. Bilo je planirano da se ova manifestacija praktično veže za kraj školske godine, ali u Tuzlanskom kantonu ove godine nešto ranije nastupio kraj školske godine, tako da smo praktično ostali bez školske djece. Odlučili smo da prepolovimo manifestaciju, tako da dio djece u osnovne škole, ova mlađa populacija, imat će nekad na jesen manifestaciju i koncert koji prati ovu manifestaciju, Dženan Lončarević, će biti praktično odgođen za jesen. U ovom trudnosti današnje manifestacije, oko 300-400 djece je prijavljeno u različitim formama takmičenja. Ova takmičenja su za neki nastavak u okviru ove manifestacije koja se odvija. Evo, vi vidite da je stvar krenula onako kako i koliko je naravno moglo. Mi očekujemo da će ovo biti novi posticaj sportu. Žao mi je što nismo se susreli sa školskom godinom u završetku, tek onda bi to imalo pravi sjaj, ali evo, to je nešto što nismo mogli znati kad smo planirali ove datume. Sportske igre mladih su u prethodnih 14 godina postojanja okupile više od 520.000 učesnika, dječaka i djevojčica širom Bosne i Hercegovine željnih zabave, sporta, druženja i učenja o osnovnim sportskim vrijednostima.